Dragi moji kolege iz Haba, trenutno ja uživam u mom krevetu. Vi pratite naše emisije Ogirija TV. Moje ime je Stanković Ognjen. Praznik. Evo radimo projekat na kompjuteru, kao što možete da vidite. Danas pričamo o tome šta je to Badnji dan i Božić. Idemo. Badnji dan je dan uoči Božića koji se proslavlja 6. januara po julijanskom kalendaru ili 24. decembar po gregorijanskom kalendaru. Zavisno od tradicije hrišćanske crkve, ovaj dan ima veliko simboličko značenje i obeležava se raznim običajima koji nagoveštavaju Božić, praznik rođenja Isusa Hrista. Naziv potiče od reči badnjak, što je drvo koje se tradicionalno seče i donosi u kuću, najčešće hrast kao simbol topline i svetlosti, koja će ispuniti dom za Božić. Na Badnji dan porodica saokuplja, posti i priprema svečanu večeru. Uobičajeni običaji na Badnji dan uključuju sečenje i unošenje badnjaka, paljenje badnjaka u kuću ili ispred crkve, postavljanje slame po kući kao simbol pećine u kojoj je Isus rođen. Spremaju se posna jela za večeru, poput ribe, pasulj, suvih, šljiva i oraha. Badnji dan simbolizuje iščekivanje i pripremu za dolazak Božića, a običaji se razlikuju od regiona do regiona. Božić je hrišćanski praznik kojim se proslavlja rođenje Isusa Hrista. Ovaj praznik je jedan od najvažnijih u hrišćanskom kalendaru i obeležava se širom sveta. Tradicionalno Božić se slavi 25. decembra kod katolika i protestanata, dok pravoslavne crkve koje koriste julijanski kalendar, kao što su Srpska i Ruska pravoslavna crkva, slave Božić 7. januara. Običaji i simboli. Pod 1. Praznična liturgija. Posjećuje se crkva gdje se održava posebna služba. Pod 2. Porodično okupljanje. Ljudi se okupljaju sa porodicom i prijateljima. Pod 3. Post i badnjak. U pravoslavnim tradicijama prethodi mu višenedeljni post, a na Badnje veče pale se badnjak. Pod 4. Jelka i pokloni. U zapadnoj tradiciji simboli su ukrašena jelka i derivanje. Pod 5. Česnica. U nekim pravoslavnim zemljama prave se česnica, hleb u koji se stavlja novčići. Da li te zanima više o običajima specifičnim za neku zemlju? Ako za neku zemlju, onda stavite like i pišite komentare, klikite na zvončići, subscribeujte se na kanalu, zapratite naš Facebook, Instagram i YouTube, TikTok i Twitter. A na sajtu ogirijatv.com, koliko želi da prijavite na website, link u opisu profila, ja sam uvijek tu. Vidimo se u sljedećem klipu.